Završena 9. sjednica Skupštine u Trebinju. Poslanici opozicije nisu prisustvovali. Ubileći protesti zbog pripravničkih u opštini. Vlada dala saglasnost za izgradnju i opremanje nove bolnice u Trebinju. U Trebinju nastavljeno asfaltiranje ulica u mjesnim zajednicama. Vrijeme sutra oblačno sa padavinama. Poštovani gledalci, želim vam dobar dan. Ja sam Tanja Tomić-Škero. Vrijeme je za vijesti Herceg televizije. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik razgovarao je danas sa savjetnikom američkog državnog sekretara Derekom Šoletom o zaključcima usvojenim 10. decembra na posebnoj sjednici Narodne skupštine. Istakao da se Republika Srpska snažno zalaže za dijalog sa svima u Bosni i Hercegovini kako bi se kriza prevazišla. Dodik je pojasnio ustavnu osnovu na kojoj je Narodna skupština usvojila zaključke, te ponovio da Republika Srpska poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i da se zalaže za striktno poštovanje Ustava i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dodik je naveo da ništa što sadrže zaključci nije usmjereno protiv Ustava. Saopšteno je ovo iz kabineta srpskog člana predsjedništva. Republika Srpska je posvećena miru, dijalogu i poštovanju Ustava i očekujemo da se i ostali u Bosni i Hercegovini vrate ustavnim rješenjima koje su obavezujuća za sve, istakao je Dodik. A danas je završeno dvodnevno zasjedanje gradskog parlamenta u Trebinju. Drugog dana razmatrano je 10 tačaka dnevnog reda, doneseno je više važnih odluka. Današnjoj sjednici nisu prisustvovali odbornici opozicije, osim odbornika Srpske demokratske stranke Ilije Mastilovića. Istorijski budžet u iznosu od 37 810 000 maraka usvojen je za narednu godinu. Na današnjem nastavku zasjedanja 9. sjednice Skupštine grada Trebinja razmatrano je 10 tačaka dnevnog reda i donešeno više važnih odluka i rešenja. Donesena je, odnosno prihvaćena, informacija o realizaciji grantova za sufinansiranje projekata od interesa za grad Trebinje u ukupnom iznosu od oko 5 miliona konvertibilnih maraka koji su po raznim projektima završili u gradu Trebinju, od čega je oko 4 miliona konvertibilnih maraka donatorskih sredstava, dakle bespovratnih sredstava koji su ostali u gradu Trebinju. Možemo zaključiti da grad Trebinje sve uspješnije puni budžet i da se njegova vrijednost da raste praktično iz godine u godinu, što naravno otvara mogućnosti i mnogim investicijama. Upravo je tako, ovo će biti zaista, dakle, godina investicija, ali je budžet zadržao i svoju socijalnu komponentu, bit će povedeno naravno računa o svim kategorijama stanovništva koji zahtijevaju poseban tretman u našem gradu, počev recimo od učenika i studenata, pa preko svih ostalih kategorija, uključujući one možda najosjetljivije. Dakle, grad Trebinje će svima izaći u susret u skladu sa mogućnostima, a evo, s obzirom da se vrijednost budžeta povećava iz godine u godinu, te su mogućnosti sve veće. 2022. godina biće i godina kapitalnih investicija. Predviđeno je srednjoročnim planom od 2022. do 2026. godine. 30% budžeta za narednu godinu planirano je za velike kapitalne i investicione projekte. Ako smo ove godine kontinuirano uradili 50 ulica, sljedeće godine, s obzirom na povećanje od 200% te budžetske stavke, izgradnje infrastrukture i saobraćajnog opremanja novih i urbanih zona, ali i seoskih naselja, ove godine ćemo zapravo uraditi 3 puta više. Dakle, ako je bilo 100 ulica, ove godine ćemo uraditi 300 ulica. Međutim, nije sve ulicama što kažu, mislili smo u potpunosti da kažem da unaprijedimo i sportsku infrastrukturu. Na jednoj od zadnjih tačaka ove skupštine mogli ste čuti da u skoro svakoj mjesnoj zajednici mislimo da izradimo i sportski teren, i šetnicu, i manji park, gdje god je to moguće.
I na ovoj skupštini smo na umjesnoj zajednici Hrupjela tako nešto već počeli da realizujemo, tako da ovaj budžet će biti posvećen infrastrukturi ne samo za izgradnju Trebinja u smislu regionalnog centra gdje vidite projekte od regionalnog karaktera što nemate u širem regionu, nego i oplemenjavanje svih onih, da kažem, izgradnju svih onih sadržaja i oplemenjavanje postojećih urbanih zona sa sadržajem koji nedostaje. Danas je donešena odluka za 19 imenovanja. Imenovana su 4 direktora javnih ustanova kao i članovi upravnih odbora i javnih preduzeća. Današnjoj sjednici nisu prisustovali odbornici opozicije, osim odbornika SDS-a Ilije Mastilovića. Jutros je ispred zgrade opštine Bileća održan protest na kom su se okupili radnici opštine i građani kako bi pružili podršku Božidaru Ekmečiću, jednom od pripravnika kojima je istekao pripravnički staž i koji nije dobio rješenje o stalnom radnom odnosu u ovoj službi. Božidar je brat poginulog borca i zbog toga smatra da mu je učinjena nepravda. Načelnik opštine Veselin Vujović istakao je da ima još 20 djece poginulih boraca na birovu i da će ga zaposliti čim se pojavi radno mjesto na koje može da konkuriše. Brat poginulog borca iz Bileće, Božidar Ekmečić, nakon isteka pripravničkog staža u Odjeljenju za opštu upravu u opštini Bileća, ostao je bez posla budući da mu ugovor nije produžen. Trenutno nema mjesta, a prioritet su djeca poginulih boraca, a ne braća istih. Grupa ljudi koja podržava ovog momka okupila se danas ispred zgrade opštine kako bi izrazili nezadovoljstvo i izazvali reakciju načelnika. Da ovo nije političko iskupljanje, da ovo nema nikakve veze s politikom, a ovo je isključivo borba protiv nepravde koja je učinjena ne nada mnom kao vratom poginulog borca, nego nad mojom majkom koja je dala dijete od 20 godina za ovu državu, za ovu svaku stopu i za ovaj grad. Dala je dijete i vratilo joj se otkazom meni, ostavljanje mene bez hljeba. Ona ima 71 godinu, danas nije mogla da dođe, nisam joj dao da dođe jer me je strah da joj u jednom momentu ne pukne srce nakon kad vidi šta su ovi zlikovci uradili njenom sinu. Jučer sam otišao kod načelnika na razgovor, pitao sam ga da li postoji šansa da ostanem na poslu jer zaista želim da ostanem ovdje, želim da radim u ovoj administraciji, smatram da to i zaslužujem, ali rekao mi je da nisam prioritet. Dala se posao po četvero, po petero iz jedne kuće, nije bitno je li ovo, je li ono, ali njemu ne može biti posao. Kakav je, ja ne znam, ja to ne mogu nikako da shvatim, te ljudske, moralne vrijednosti, nije bitna koja je vlast. Uopšte ovo nije ni politički skup, niti politička, nema veze sa politikom, nema veze ni sa čim, već lično ima veze sa porodicom poginulog borca, koja je jedinka sina dala, koji je otišao u redovnu armiju kad nije morao ići. On iz Čapljine nije morao ići. Tada je bilo oslobođeni da ne moraju ići iz Čapljine. On je dobrovoljno otišao u vojsku, po Erdutu se borio i kad je došao, otišao u Mostar i poginuo u Mostaru. Ništa do sad nije su joj riješili. Nije otišao ni jednom u banju. Boračka organizacija nije dala nikada ode u banju da se liječi 70 godina. Poslovne prostore su dobila, ona nije dobila ništa. Ništa do sad dobila nije. Jedino ovo što je trebalo da dobije, eto to, ni to nije dobila. To je sramota. Mislim da je sramota za opštinu Bileću, za Hercegovinu, za Srpsku republiku. Jer mislim da je jedinstven slučaj. Načelnik opštine Bileće Veselin Vujović istakao je da ima još 20 djece poginulih boraca na birou i da će zaposliti svakog kada to bude mogao. U administraciji ima 120 radnika viška koje načelnik mora otpustiti uz podršku Vlade Republike Srpske i po zakonu. On ističe kako je to teško uraditi, ali poštuje zakon. Ja ne vidim da sam ništa nemoralno učinio jer nisam imao radno mjesto na kome bi mogao ostaviti tog momka. Svi dobro znate koliki broj radnika ima u našoj opštini, mislim preveliki broj za koje ne možemo da izdvojimo primanja.
Pa normalno da će biti rešenja, kao što sam i juče rekao Božidaru, čim se pojavi neko radno mjesto na koje bi on mogao da konkuriše, čovjek će konkurisati, mi ćemo pokušati da pomognemo da riješimo problem tog momka, kao i svih ostalih nezaposlenih iz te kategorije. Nažalost, nije samo on na birovu kao brat poginulog borca, na birovu imamo i još braće i sestara, na birovu treba da zna, u mediji vi da znate da imamo 20 djece poginulih boraca koji su u kategoriji porodica poginulih. Ja moram da priznam iz ovo 14 ljudi koji su bili odrađivali pripravnički proteklu godinu dana, juče im je istekao sa 15. taj njihov pripravnički, samo sam produžio djetetu poginulog borca. Ovo što mene prozivaju u medijima, da sam ih sve otpuštio, ja niti sam ih primao, niti otpuštao. Znači, neko ih je primio da odrade pripravnički staž u trajanju od godinu dana. Ja sam djetetu poginulog borca produžio još 3 mjeseca da ostane u opštini dok vidimo neće li se naći rešenje. Ovim ostalim nisam, jer nisu u kategoriji djece poginulih boraca. Načelnik ističe da će se truditi da riješi problem zaposlenja svih osjetljivih kategorija. Narodni poslanik iz SNSD-a Valerija Lakić zatražila je danas od opozicionog poslanika PDP-a Ljubiše Krunića da pomogne u rješavanju slučaja brata poginulog borca iz Bileće Božidara Ekmečića, povodom čijeg su otpuštanja iz opštinske administracije danas održani protesti. Lakićeva je također pozvala Krunića da odgovori na ranije tvrdnje potpredsjednika PDP-a Slavka Vučurevića da je u ratu proveo svega 17 dana, na koje nikada nije javno odgovorio. A što se tiče njegovog učešća rata, boračkog dodatka, sam samo htjela da znam koliki je taj dodatak, koliko je to on poklonio borcima Republike Srpske. A što se tiče njegovih izjava kako brani prava boraca, ja moram reći da se danas u Bileći jedan momak boraca poginulog borca, da je ostao bez posla, zove se Božidar Ekmečić, pa bih ga zamolila, kad se već zalaže za prava boraca, da je ovaj momak radio u opštini Bileća i da je ostao bez posla, pa ako postoji način da mu on pomogne, da baš vidimo kako to. I što se tiče njegovog učešća u ratu, njegov stranački kolega je izjavio da je u ratu bio 17 dana, pa bih ga zamolila da o tome ne priča više. Hvala. Boračka organizacija opštine Nevesinje smatra da je krajnje vrijeme da prestane hapšenje pripadnika srpskog naroda, a da u isto vrijeme ostaju nekažnjeni izvršioci najtežih zločina nad Srbima u dolini Neretve. Uz najoštriju osudu jutrošnje akcije hapšenja 8 pripadnika Nevesinske brigade Vojske Republike Srpske od strane SIPE, iz Nevesinske boračke organizacije ukazali su da je simptomatično da uvijek kada vlasti Republike Srpske nastoje da vrate Bosnu i Hercegovinu u okvire ustavnih i dejtonskih rješenja, dolazi do hapšenja bivših pripadnika Vojske Republike Srpske kao vid zastrašivanja i vlasti i naroda Srpske. A uslovi rada zaposlenih u medijima i grafičkoj djelatnosti i dalje su teški, a plate mizerne i vrijeme je da se to promijeni. Poručeno je na konferenciji za novinare o dostojanstvenom i plaćenom radu za zaposlene u ovim oblastima, te navedeno da je prvi korak ka tom cilju potpisivanje kolektivnih ugovora. Plate radnika zaposlenih u medijima i grafičkoj djelatnosti moraju se povećavati, a prvi korak ka tome cilju jeste potpisivanje kolektivnih ugovora, rekao je predsjednik ovoga sindikata Nikola Šobat. Usvajanje izmjena zakona o radu na posljednjoj sjednici parlamenta Srpske stvorit će određene uslove na planu kolektivnog pregovaranja i isplate plata, kaže on. Mislim da smo na dobrom putu, naročito sa jučerašnjom na Skupštini Republike Srpske usvajanje izmjene zakona o radu, što će stvoriti određene uslove ka kolektivnom pregovaranju i isplatu plata, gdje će biti definisane kroz kolektivne ugovore, što je određena norma Ustavom Republike Srpske definisana. Mi smo, mislim, po nekom prosjeku daleko ispod republičkog prosjeka, što je naročito zabrinjavajuće u zaposlenih u medijima, je jako niska plata za visoku stručnu spremu
i za odgovornost posla koji ipak vi obavljate u toj djelatnosti. Mediji znatno više izvještavaju o unapređenju položaja drugih društvenih kategorija, a najmanje o sebi, i takvu praksu treba promijeniti, poručuju iz sindikata. Novi zakon, nove odredbe, novi obračun plata su svakako jedan korak naprijed, ne velik, nije nešto to sad ništa revolucionarno, ali nadamo se da smo uhvatili neki pravac koji će nam u nekoj bližoj budućnosti zaista donijeti nekakav kvalitetniji život uz izuzetno teške poslove koje radimo. Sindikat medija i grafičara okuplja 17 sindikalnih organizacija i oko 3.500 zaposlenih prema podacima iz 2020. godine. Prosječna plata radnika u medijima 860 maraka, a u grafičkoj djelatnosti oko 760 maraka. Vlada Republike Srpske prihvatila je danas na 150. sjednici u Banja Luci informaciju o izrađenoj studiji ekonomske opravdanosti za izgradnju i opremanje objekta nove bolnice Trebinje. Saopšteno je iz Biroa vlade za odnose s javnošću. Vlada je saglasna sa preporukom iz studije ekonomske opravdanosti za izgradnju i opremanje objekta nove bolnice Trebinje, da postoji opravdana potreba da se pristupi izgradnji i opremanju novog objekta bolnice Trebinje, navodi se u saopštenju. Zadužuje se Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite da pokrene proceduru javne nabavke idejnog arhitektonskog građevinskog projekta za izgradnju i opremanje novog objekta bolnice Trebinje, te da po završetku izrade o istom upozna Vladu Republike Srpske. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija borave danas u Mostaru, gdje će razgovarati sa predstavnicima srpske zajednice. Cvijanović, Dodik i Tegeltija prisustovat će večeras tradicionalnom božićnom prijemu na poziv predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Dragana Čovića. Vraćamo se domaćim aktuelnostima. Nastavlja se asfaltiranje ulica u mjesnim zajednicama u Trebinju. Danas su završeni radovi, asfaltirana je ulica Terzije u mjesnoj zajednici Gorica. Ovih dana radnici Hercegovina puteva saniraju udarne rupe na saobraćajnicama širom grada. Iz gradske uprave Trebinje nastavljaju asfaltiranje ulica u mjesnim zajednicama. Danas je asfaltirana ulica Terzije u mjesnoj zajednici Gorica. Mještani kažu da su zadovoljni i zahvalni budući da dugo čekaju da dobiju asfalt do svoje kuće. Pa ovo je odlično sad došla, čekali smo dugo. Zahvaljujem se oni i predsjedniku i načelniku i svijem iz opštine i da ti kažem. Sad smo zadovoljni i vodom, i asfaltom, i putem, i svije. Ovo je veliki značaj za ove ljude ovdje, sve pogotovo i za sve nas i za gradsku upravu, jer dugo se je čekalo na ovaj projekat. Ljudi faktički nisu mogli dolaziti ni kući i voda je, imali su problem s vodom, jer dosta godina je ovo obećavano. Jedini smo dobili, da kako da kažem, pozitivno i koji su nas ispoštovali ljudi, to jeste gradska uprava ova koja je pomogla ovo da se uradi, jer bio je veliki problem ovdje. Obećavano je Boga mi preko 15-20 godina, razumije. I drago mi je sada, drago mi je rad ovih ljudi što su ovdje skupili se danas. I meni je srce veliko, vjerujte mi, znači što se ovo uradilo. Ovo je samo jedna u nizu aktivnosti na uređenju mjesnih zajednica u Trebinju, a posljednjih dana radnici Hercegovina puteva sanirali su udarne rupe na saobraćajnicama širom grada. U nastavku vijesti pogledat ćemo ostale aktuelnosti iz Hercegovačke regije. Policijskoj stanici Nevesinje 15.12. prijavljeno je da je lice inicijala MR verbalno, a zatim i fizički, napalo lice inicijala RL sa područja opštine Nevesinje, nanijevši mu povrede u predjelu glave i tijela. Protiv lica inicijala MR biće dostavljen izvještaj Okružnom javnom tužilaštvu u Trebinju o izvršenom krivičnom dijelu tjelesna povreda. Bilećanin Nikola Glušac napadnut je verbalno i fizički od strane bivšeg kolege u ponedjeljak večer na magistralnom putu Gacko-Bileća. Glušac tvrdi da ga je lice inicijala DP sa još tri lica
pratilo automobilom nekoliko kilometara, nakon čega je zaustavio svoje vozilo da vidi o čemu se radi. Kada sam izašao iz vozila, počeo je da viče na mene i da mi prijeti. Zatim me je udario, počeo da me vuče i davi uz uvrede i prijetnje da će ubiti i mene i sestru, a prethodno naše roditelje i glave donijeti u kesi, kaže Nikola i dodaje da je imao sreću što nije bio sam u autu, jer danas sigurno ne bi bio živ. Bio sam sa još dva lica koja su me spasila, kaže i najavljuje da će danas zajedno sa svojim svjedocima podnijeti krivičnu prijavu protiv napadača. Svađa je započela kada je glušac dobio otkaz i prijavio lice inicijala DP za navodne malverzacije na pumpi. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu SIPA vrše pretrese na području Gacka i Nevesinja, a za sada su uhapšene tri osobe, dvije u Gacku i jedna u Nevesinju. U Gacku su uhapšeni SK i MK, a u Nevesinju policijski službenik DA. Akcija je sprovedena po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, a navedeni se terete za ratne zločine. Vrtić Čika Jova Zmaj iz Foče poznat je po svojim izviđačima, a još jedno priznanje za tu vaspitno-obrazovnu praksu stiglo je od predsjednika Srpske Željke Cvijanović, koja ih je pozvala da učestvuju u dobrotvornoj akciji S ljubavlju hrabrim srcima. Direktor ove ustanove Slađana Vladičić kaže da su privilegovani i počastvovani pozivom predsjednika Srpske Željke Cvijanović da budu njeni partneri. Iza dječijeg vrtića Čika Jova Zmaj pozvali su sve ljude dobre volje da pozivom na dobrotvorni broj 1411 pomognu nabavku vozila za udruženja djece sa intelektualnim poteškoćama. Humanitarna organizacija Djeca djeci, koja djeluje u okviru Trebinske osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, sutra i u subotu 18. decembra u Dučićevoj ulici organizovaće novogodišnji humanitarni bazar. Bazar će početi u 9 časova, a Trebinci će imati priliku da kupe zanimljive rukotvorine koje su pravili đaci osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj i prijatelji udruženja. U subotu u 11 časova bit će organizovan i face painting, naveli su iz ovog udruženja. Sav prihod od prodaje ide u humanitarne svrhe. Ova organizacija realizovala je i akciju Paketiće za moga druga, u kojoj je prikupljeno oko 50 paketića kojima će obradovati mališane. Budimo zajedno dio ove akcije, jer radost je da se dijeli, poručili su iz humanitarne organizacije Djeca djeci. Kako nezvanično saznajemo, Branislav Krunić neće voditi fudbalski klub Leotar u nastavku sezone. Zbog serije loših rezultata i igara na kraju prvenstva, rukovodstvo kluba je odlučilo da u proljećni dio prvenstva krene sa novim stručnjakom. Ime novog trenera bi trebalo da bude saopšteno do kraja godine, a klub je trenutno najbliži trenerski tandem iz Trebinja, Damjan Ratković i Miodrag Bodiroga. Vremensku prognozu gledamo u nastavku. Danas tokom dana zadržava se oblačno vrijeme u većini krajeva, dok će na jugu biti sunčano uz promjenljivu oblačnost. Popodne i predveče na sjeverozapadu bit će uslova za pokoju kap kiše, a u planinama za slab snijeg. Vjetar slab do umjeren zapadni, u planinskom pojasu umjeren do jak sjeveroistočni, na jugu bura. Maksimalna temperatura vazduha od 2 do 7, na jugu oko 9, u centralnom pojasu i na planinama do minus 3 stepena Celzijusa. Ujutro će biti pretežno oblačno i hladno, na jugu vedro. Tokom dana smanjenje oblačnosti, pa će biti promjenljivo oblačno, na jugu uglavnom sunčano. Prema večeri ponovo na oblačenje, u noći na subotu mjestimično sa padavinama, u višim predjelima i na planinama, na sjeverozapadu i na istoku sa snijegom. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni i sjeverni, na jugu umjerena bura. Minimalna temperatura vazduha od minus 1 do 4, na jugu do 6, u višim predjelima od minus 5. Maksimalna temperatura vazduha od 2 do 7, na jugu do 9, u višim predjelima do minus 2 stepena Celzijusa. Poštovani gledalci, toliko u vijestima. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hercegovačke televizije.